Najveći festival filma u Crnoj Gori je jedan od najznačajnijih u regionu. 37. filmski festival Herceg Novi Montenegro Film Festival biće svečano otvoren 23. avgusta i trajaće do 29. Na programu je više od 70 filmskih ostvarenja iz cijelog svijeta. Vojana, u kojim filmovima ćemo uživati? Tako je, Mileva, u nastavku upravo pričamo o Hercegnovskom filmskom festivalu, a ja ću predstaviti moje gošće i PR festivala Tamara Lepetić. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. I Tanja Markajić, turistička organizacija Herceg Novi. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala. Hvala vam što ste jutros tu. Evo, krenut ću od vas, Tamara. Je li sve spremno za 37. filmski festival? Jeste, sa zadovoljstvom mogu da kažem da je sve spremno i da željno iščekujemo goste na našim kulama. Koje ćemo filmove moći da gledamo? Kao i svake godine, da tradicionalno moći ćemo da gledamo preko 70 filmskih ostvarenja na brojnim lokacijama. To su kao i uvijek Kanli Kula sa glavnom takmičarskom selekcijom, selektora Vuka Perovića, zatim lokacija u kući Nobelovca Iva Andrića sa dokumentarnom selekcijom selektora Vladimira Perovića i kao i uvijek studentska selekcija u amfiteatru Hercegnovskog pozorišta selektorke sa Srejović. Dvije van takmičarske selekcije odvijaće se na tvrđavi Forte Mare iz programa Mreža Kino Evropa i Mreža festivala Jadranske regije. Dakle, to je preko 70 filmskih ostvarenja i naravno brojni drugi detalji u odnosu na koje je festival ove godine posebno ponosan. E pa pričat ćemo o tome, rekli smo na početku, ovo je najveći festival filma u Crnoj Gori i jedan od najznačajnijih u regionu, festival koji ima tradiciju, koji traje. Po čemu će se ove godine razlikovati u odnosu na prethodne i koje nam to imena stižu? Sa zadovoljstvom mogu da kažem da ove godine imamo i crveni tepih koji sam po sebi donosi festivalski duh i vrstu glamura. Dakle, 23. pod No Sad Kule će se naći brojne zvanice koje će prošetati do Gornjeg trga Bela Vista, gdje će kasnije biti upućene na samu tvrđavu Kanli Kula, gdje će se prirediti i zvanično otvaranje filmskog festivala. Što se tiče samog crvenog tepiha, na njemu će se naći Rade Šerbeđija, zatim Darko Bajić, Goran Marković, brojni glumci kao što su Andrija Kuzmanović, Milan Marić, Sanja Popović i eto, ostala bih tu na onim detaljima i iznenađenju, ali svakako jedna doza glamura i opet ekskluzive koja ove godine ipak to zaslužuje s obzirom da se evo i približavamo jubileju. Dakle, u svim bojama filma počet ćemo sa onom crvenom Pod No Sad Kule. Dakle, crveni tepih ove godine na filmskom festivalu. Rade Šerbeđija otvara festival. Jeste, on otvara festival, odnosno film u kojem on glumi, Pontonovo srce, autora Senada Šahmanovića, čiji je film, evo, ovom prilikom da se prisjetimo, bio prikazan na prethodnom filmskom festivalu, jer tu je imao i svoju crnogorsku premijeru. E sad, nastavit ćemo priču o festivalu. Tanja, turistička organizacija Herceg Novi, filmski festival u Novom i tekako važan za turističku ponudu grada. I znamo da kako on ima tradiciju, da brojni vaši gosti upravo vežu odmor za termin koji je rezervisan za festival. Tako je, to je festival koji ima tradiciju i sigurno okuplja svake godine svoju publiku. Po posljednjim podacima u Herceg Novom boravi 30.700 gostiju, u hotelima je smješteno 7.800 gostiju, dok u smještaju domaćinstva je oko 22.800 gostiju. Evo sutra ćemo imati nove podatke i to će biti baš značajno i za filmski festival, tako da evo očekujemo i do kraja sezone dobru posjetu. Da, u petak ćemo znati onako tačno koliko ih je baš stiglo da budu tu u toku samog festivala. Osim festivala, šta nas još očekuje u skorije vrijeme? Koje je to manifestacije? Pa da, Hercegnovsko kulturno ljeto broji oko 130 programa i 10 festivala od značaja za grad. U toku je sada u Hercegnovom trgu od Ćirilice u periodu od 15. do 28. avgusta u portama Manastira Savina i porti crkve Svetog Đorđa na Toploj. Biće upriličeni znači, programi trga od Ćirilice. Potom, dakle, Hercegnovski filmski festival Montenegro Film
festival u periodu od 23. do 29. avgusta i za sami kraj avgusta 30. i 31. rezervisan je za Jazz Bay festival. Potom u septembru očekuju nas brojni festivali, sportsko-zabavna manifestacija značaja Big Game Fishing u periodu od 3. do 6. septembra, zatim 18. Hercegovski strip festival u periodu od 6. do 11. septembra, kada će Hercegovina biti evropska prestonica za ljubitelje devete umjetnosti. Također imamo ove godine od 8. i 9. septembra je zakazan 8. međunarodni festival Klapa u Hercegnovom, ali i nastavak Guitar Art Summer festivala, kada nas na Kalni Kuli očekuje spektakularni koncert 14. septembra poznatog svjetskog muzičkog maga gitarskog Jorgosa Dalaresa. O, divno. Neće faliti neće, ni koncerta, dakle, bogato je kulturno ljeto. Programa, da. Bogato kulturno ljeto. Da se vratimo na ovaj događaj i na filmski festival koji itekako je značajan ne samo za Herceg Novi, nego generalno za Crnu Goru. Tamara, šta vas možda brine ove godine, može li se tako reći, sama organizacija? Je li sad, da kažem, evo danas možete reći da je sve spremno ili su ovi dani pred sam početak najproduktivniji? Pa kao i uvijek postoje tu finesi, detalji koji su nekako još u pripremi, ali kažem, onaj glavni dio je spreman već neko vrijeme i sada mislim da nemamo toliko briga. Organizaciono je sve pokriveno, kažem, to su samo detalji oko kojih zapravo nema prostora u ovom dijelu razgovora da se uopšte pomenu. U tom smislu mislim da možemo da najavimo lijep početak festivala i sadržajski dosta zanimljive i raznolike teme koje će filmovi tretirati. Nadamo se da će i vrijeme da posluži i da će od 23. kada počinje pa do 29. biti onako lijepo vrijeme kako bi svi programi mogli da se izvedu na najbolji mogući način. Pa jeste, s obzirom da su sve lokacije na otvorenom, nadam se da će nam i vrijeme biti na ruku. Da. Želimo uspješan festival. Hvala vam i dobrodošli ste da posjetite bar one lokacije koje, kažem, su najzapaženije, a to je svakako Kanli Kula, koja, kažem, okuplja brojne zvanice i naravno gdje se uvijek tradicionalno prikazuju, jeste najgledaniji film. Eto, čuli ste otvaranje 23. To je petak večer, tako dođe, jeste. Petak večer, otvaranje Hercegnovskog filmskog festivala. Mnogo vam hvala što ste jutros bile naše gošće. Hvala vama, očekujemo vas u Hercegnovu.